Dobroveče, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. U večerašnjoj emisiji, između ostalog, saznaćete. Veliko interesovanje za preventivne preglede. Da li modernizacija smanjuje štetnost cigareta? Polovičan uspeh pirotskih sportista tokom vikenda. Kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne, razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Veliko interesovanje građana za besplatne preventivne preglede na teritoriji cele Srbije, tako i u Pirotu, sa vršiocem dužnosti direktora opšte bolnice Pirot razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Od početka godine smo imali dve akcije preventivnih pregleda, 3. i 10. marta. Kao i ranije do sada, i ovog puta je bilo veliko interesovanje naših sugrađana, tako da imali smo uspešno izvedene dve ove pomenute akcije. Tematski 3. marta je bila štitna žlezda, znači ultrazvučni pregled štitne žlezde i hormonski status, tako da u tom navratu smo možda i oborili rekorde što se tiče preventivnih pregleda, jer je interesovanje stvarno bilo veliko. Moram da pogledam cifre. Što se štitne žlezde tiče, 529 laboratorijskih analiza je urađeno te nedelje i 270 plus 32 pregleda ultrazvukom koji su odloženi. Znači, 270 je urađeno baš te nedelje, a 32 pacijenta su dobila termin da u toku nedelje obave pregled, jer jednostavno fizički nisu stigli. Znači, gužve... Jesu li oni stigli na pregled? Jesu, sve je to završeno. Znači, gužva je bila celog dana ovde i ta akcija je bila jedna od uspešnih. Šta nam pokazuje upravo to interesovanje građana da kada su ti besplatni pregledi bez prethodnog zakazivanja sa knjižicom ili ne, koliko je značajno i evo veliki odziv građana? Pa značajno je dosta. Prvo je država uvidela značaj preventive. I to je suštinski bitno, jer svako preventivno lečenje je bolje od terminalnog lečenja bilo kog problema i jeftinije na kraju krajeva. To je jedno. Drugo, šta mi možemo da izvedemo kao zaključak? Znači, građanima, jer izbjegavaju zakazivanje, izbjegavaju terminske posete lekarima i jednostavno vikendom, kada su ljudi generalno slobodni, mogu da obave ove preglede. Van tih preventivnih pregleda sve ovo je mnogo komplikovanije, jer proces kreće od izabranog lekara preko uputa interniste, pa znači dalje, to su znači 4-5 poseta doktoru. Ovako sve može da se završi u jednom aktu i svako dobije informaciju o stanju svoje štitne žlezde u ovom slučaju. Ova druga akcija? Ova druga akcija se bavila kardiovaskularnim sistemom. Znači, radili smo faktore rizika, prvenstveno holesterol u laboratoriji, internistički pregled, EKG, merenje pritiska, što je još jedna bitna problematika koja mori ovo društvo, jer mislim podaci nam kazuju da sve mlađi i mlađi ljudi postaju srčani bolesnici, što moramo ozbiljno time da se pozabavimo, a ovo je jedna od ideja kako bi to moglo da radi. Znači, koliko pregleda je bilo? Samo trenutak, bilo je nešto manje, ovde znači 103 pregleda i 212 laboratorijskih analiza. Rezultati? Rezultati su već gotovi, podeljeni su, odnosno aktivno se dele ljudima, ne znam da li je su svi podeljeni, ali znam da dolaze i da uzimaju svoje rezultate. Ono što je eventualno nedostatak ovih projekata je što mi nemamo feedback informacije, znači nemamo koliko je nađeno pacijenata pravih, znači u ovim pregledima preventivnim, i koliko ljudi je procesuirano dalje,
nezvanično dobijemo po neki podatak kad se ti pacijenti vrate i onda neko od kolega referiše, ali bi bilo dobro da imamo podatke iz opšte medicine, znači da čisto znamo koliko smo našli novih pacijenata, odnosno koliko je svaka od ovih akcija bila uspešna. Kakva je sada situacija? Hoće li u nekom narednom periodu, narednih vikenda biti još nekih pregleda? Pa ja pretpostavljam da hoće. Mislim, ovo su republički projekti iz direkcije Republičke zdravstvenog osiguranja, tako da mi dobijemo dojavu kada da organizujemo preglede i oni se organizuju na nivou zemlje. Tako da pretpostavljam da će sa tom praksom da se nastavi, jer ona pokazuje svoj smisao i svoje dobre rezultate. Kada govorimo o samoj opremljenosti opšte bolnice Pirot, Magnet je počeo sa radom. Kakva je tu situacija, zakazivanje? Pa Magnet je počeo sa radom, osoblje se polako uhodava i to funkcioniše u nekoj dinamici. Specijalističke preglede za magnetnu rezonancu mogu da zakažu lekari specijalisti. Imam utisak da je tu došlo do nekog nesporazuma, tako da možda i nerazumevanja. Ne može iz opšte medicine da bude pregled zakazan, već pregled na magnetu zakazuje lekar specijalista iz sekundarnog nivoa zdravstvene zaštite. Ono što je novo, naša bolnica će ući u projekat Ministarstva zdravlja, koji će umrežiti sve magnetne rezonance u zemlji, tako da ćemo mi sa ostalim bolnicama učestvovati u brisanju liste čekanja za magnet, odnosno doći će do preupućivanja pacijenata tamo gde ima slobodnih mogućnosti da oni svoje preglede urade. Znači, u našem gradu će verovatno biti upućeni pacijenti iz okoline, znači Leskovac, Prokuplje, tu jug Srbije, znači ko ne može da stigne u svoj bolnici na termin, bit će poslat kod nas. Tako da trenutno se time bavimo. Da li je mamograf dao svoje rezultate za sada, od kako je počeo sa radom? Mamograf jeste dao svoje rezultate koji se pre svega ogledavaju u kvalitetu. Znači, jer mi smo dobili generacijski novi aparat koji daje bolju sliku, bolju rezoluciju i po rečima radiologa pravo je zadovoljstvo raditi na njemu. Tako da mi smo mamograf imali i ranije i tu nije došlo do neke revolucionarne promene, ali smo dobili suštinsku promenu u kvalitetu snimka i samim tim u preciznosti dijagnoze. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Iz grupe građana Pirot protiv nasilja saopštavaju da su na proteklim izborima na osnovu svog programa i kvaliteta zadobili poverenje građana Pirota i ostvarili, navode, istorijski rezultat od 34% glasača, odnosno 20 mandata u Skupštini. Iz ove grupe građana u saopštenju tvrde i da su izbori pokradeni od strane Srpske napredne stranke i time je, kažu, uzurpirana vlast građanima Pirota. Navode da su u skladu sa zakonskim mogućnostima za petak zakazali sednicu Skupštine grada. Sednicu je, navode u saopštenju, zakazao dr. Žarko Todorović, a predsedavaće odbornik Tomica Ćirić, filolog. Za dnevni red navode teme koje su tražili prethodnim zahtevom za sazivanje vanredne sednice koji je odbijen. Određivanje radne grupe i rokova za izradu novog poslovnika o radu Skupštine, odluku o besplatnim udžbenicima u osnovnim i srednjim školama i razmatranje sukoba interesa lokalnih funkcionera i odbornika. Pozivaju sve odbornike da prisustvuju sednici. U saopštenju navode i da nastavljaju sa radom u realizaciji obećanja datih u predizbornoj kampanji. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu i dalje je nesigurna, navode iz Zavoda za javno zdravlje Pirot u statistiku da je tokom prošle nedelje virus korona u okrugu potvrđen kod 4 osobe. Navode i da nije bilo hospitalizovanih obolelih od COVID-a u opštoj bolnici u Pirotu. Da li modernizacija smanjuje štetnost cigareta? Umesto tradicionalnih onih papirnih duvanskih, sve češće se koriste elektronske cigarete.
ali lekari ukazuju i na njihova štetna dejstva. Uz štetnost ustaljenih, stručnjaci ukazuju i na štetna dejstva elektronskih cigareta, čija je konzumacija sve češća. Kratkoročni efekti, štetni efekti se već registruju na sistem za disanje, na srce i na krvne sudove, ali u ovom smislu posebno naglašavam mlade osobe koje je važno zaštititi. Njihov mozak je u razvoju sve do 25. godine i nikotin ima posebno štetno dejstvo na razvoj njihovog mozga kao i na trudnice. Nikotin, onaj glavni uzrok koji dovodi do svih posledica i bolesti. I ono što hoću da kažem, da iako na obaveštenjima elektronskih cigareta piše da ne postoji nikotin, nikotin postoji u određenoj koncentraciji. Upotreba elektronskih cigareta sve je zastupljenija i među tinejdžerima. Brz porast upotrebe elektronskih cigareta i drugih nikotinskih proizvoda kao što su nikotinske vrećice, koje je recimo probao svaki deseti dečak u prvim razredima srednjih škola. Elektronske cigarete 30% učenika je probalo, a 20% se smatra aktivnim korisnicima ovih proizvoda. A popularno među tinejdžerima zato što su elektronske cigarete napravljene na taj način da zamaskiraju pravi ukus duvana, to jest nikotina. U svetu imamo preko 8000 različitih sastojaka i aroma. I ove se arome koriste za elektronske cigarete, među mladima su jako povoljne. Mi još uvek nemamo neke kliničke studije, jer ovo je relativno novi, možemo da kažemo, proizvod na tržištu. U svetu se pojavio prvi put 2004. U Srbiji je prisutan 15 godina, međutim, za jednu kliničku studiju potreban je duži vremenski period, tako da ćemo o posledicama elektronskih cigareta pričati u nekom određenom periodu. U Srbiji su elektronske cigarete obuhvaćene izmenama zakona o duvanu koji je usvojen u novembru prošle godine. U Nemačkoj je prema pisanju medija tokom prošle godine bilo predloga za regulisanje izgleda i dizajna s ciljem smanjenja potrošnje ovih cigareta među mladima. U nekim državama beleži se i razmatranje potpune zabrane ovakvih proizvoda za jednokratnu upotrebu kao i njihovo izdavanje na recept u apotekama. U Pirotu sutra još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi počinje u 9, trajeće do 15 sati, održava se u prostorijama Crvenog krsta Pirot u Jevrejskoj ulici broj 2. Crveni krst Pirot i ovu akciju organizuje sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Jedna osoba je povređena i pričinjena je materijalna šteta u dve saobraćene nezgode koje su se tokom prošle nedelje dogodile na teritoriji policijske uprave Pirot. Iz policije apeluju na građane da prilagode brzinu kretanja vozila, budu oprezniji u saobraćaju i poštuju sva pravila s ciljem što veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. I na teritoriji policijske uprave Pirot tokom minulih 7 dana realizovana je međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja. Sankcionisana su 622 prekršaja, od kojih 230 nekorišćenja sigurnosnog pojasa, 136 prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, 34 upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 24 prekršaja upotrebe mobilnog telefona tokom vožnje, 1 prekršaj upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i 197 ostalih prekršaja, navodi iz policije. Na nivou države je zbog nekorišćenja pojasa sankcionisano oko 9400 vozača i putnika. Zbog nepropisnog prevoženja dece u vozilu sankcionisana su 374 učesnika u saobraćaju, navodi između ostalog iz Ministarstva unutrašnjih poslova. U narednim minutima hronike o projektu Žene u fokusu, podrška medijskoj vidljivosti. Održana je prva od dve radionice u sklopu ovog projekta, čiji je cilj unapređenje informisanosti i veština žena u komunikaciji sa medijima i to kroz sagledavanje različitih oblasti života i rada. Žene u fokusu, podrška medijskoj vidljivosti, zvanično je počeo sa realizacijom u januaru 2024. godine i trajeće narednih 8 meseci. Tokom ovog projekta, kako sam naziv kaže, imat ćemo u fokusu žene, i to u svim oblastima života i rada. Organizovat ćemo radionice za unapređenje veština komuniciranja sa medijima, održat ćemo javnu tribinu gde ćemo javno govoriti o ovom problemu i ono što je možda i najznačajnije, uradit ćemo dokumentarni serijal o ženama pod nazivom Vidljiva. Projekat se realizuje u okviru programa Mali medijskih grantova koji je finansira ambasada
SAD-a administrira Media Reform Centar u Nišu, a projekat implementira Centar za razvojnu podršku inicijativu Novitas iz Pirota. Slede teme iz oblasti obrazovanja. Učenici bilingvalnih odeljenja Pirotske gimnazije ove nedelje pohađaju nastavu na Institutu Kavilam u Višiju u Francuskoj. Pre dolaska u ovaj grad obišli su Pariz i znamenitosti ovog grada. U Francuskoj borave sa grupom profesora. Dok je jedna grupa učenika u Francuskoj, đaci nastavljaju sa uspesima na takmičenjima u Pirotu. Jedine dve učenice drugog razreda iz Pirotskog okruga koje su se plasirale na republički nivo književne olimpijade su iz gimnazije. Iz prvog razreda ove škole na državni nivo takmičenja plasiralo se 10 đaka. Mentorke učenika su profesorke Branka Tanović-Savić i Biserka Kostić. Tim škole Ženska reč osvojio je prvo mesto na takmičenju u Novom Sadu u disciplini debata. Nagrada je let paraglajdingom, navodi iz gimnazije. A učenici srednje stručne škole iz Pirota borave u Nemačkoj u sklopu Erasmus Plus projekta Srednje stručno obrazovanje za budućnost. 8 učenika 4. razreda smera tehničar za polimere u centru Vitalis u Leipzigu ima priliku da se upozna sa savremenim procesima na najmodernijem softveru za 3D štampu. Pirotski đaci u Nemačkoj borave sa vršnjacima iz drugih zemalja. Ovo je i prilika za razvijanje jezičkih i socijalnih kompetencija i unapređenje kulturoloških veština, navode iz škole. Dodaju da su pre odlaska u Leipzig učenici sa profesorima imali odgovarajuće pripreme. Ekipa Pirotske mlekarske škole predstavila je pirotski kačkavalj i svoje druge proizvode na Međunarodnom simpozijumu biotehnologije koji je održan u Čačku. Učenici i profesori Pirotske škole obišli su i sajam hrane na Agronomskom fakultetu i učestvovali na predavanjima i tribinama o savremenim tendencijama na tržištu hrane. Ideja skupa bila je spoj tradicionalnog i savremenog poimanja prerade hrane. Direktor škole je učestvovao na panel diskusiji Strateško povezivanje, usklađivanje obrazovanja i potreba prehrambene industrije u mlekarstvu. Govorilo se o problemima u mlekarstvu, zahtevima tržišta za stručnom radnom snagom i budućim izazovima u ovoj oblasti. Predstavljen je projekat formiranje centara izvrsnosti u mlekarstvu, čiji je deo i Pirotska škola. Objavljen je konkurs za upis na Kriminalističko-policijski univerzitet. Obrazovanje na ovom fakultetu je na 3 departmana – informatike i računarstva, forenzičkog inženjerstva i kriminalistike. Konkurs je otvoren do 4. aprila. Sve informacije zainteresovanima su dostupne na internet stranicama ovog univerziteta. Promocija jazz albuma Horizonti Bobana Tošića je u četvrtak u prostorijama motokluba Rolling Wheels u Pirotu. Promocija počinje u 20 i trajaće do 23 sata. A ponedeljak je dan kada se sumiraju rezultati sportista u našem programu u redovnoj rubrici Sportski vikend. Tokom minulog vikenda polovičan uspeh sportista. U 18. kolu Srpske lige Istok fudbaleri Radničkog iz Pirota izgubili su na gostovanju u Kruševcu od ekipe Jedinstvo 1936 rezultatom 1-0. Jedini gol na utakmici postigao je Mitar Radivojević u 63. minutu posle odbranjenog penala. Beli su trenutno treći na tabeli posle Trajala i Meševa sa 33 boda. U 25. kolu druge muške lige košarkaši Pirota na gostovanju savladali su RTB Bor sa 85-75. Pirotski košarkaši jedino nisu vodili u trećoj četvrtini meča. Trener Marko Spasić zadovoljan je igrom Piroćanaca. U prvoj ženskoj regionalnoj ligi Jug 2 košarkašice gimnazijalac Tigra pobedile su na domaćem terenu ekipu Trstenika rezultatom 65-48. Najefikasnije u ekipi gimnazijalac Tigra sa double-double učinkom bile su Bratislava Ignjatović sa 18 poena, 10 uhvaćenih lopti i 7 asistencija i Vera Đorđević sa 17 poena i 11 skokova. Ovom pobedom košarkašice gimnazijalac Tigra takmičenje su završile na trećem mestu na tabeli prve ženske regionalne lige Jug 2 sa 4 pobede, 6 poraza i 14 osvojenih bodova. U 15. kolu druge lige Istok odbojkaši Pirota izgubili su na gostovanju od ekipe Vranje rezultatom 3-0 po setovima. Seniorke ženskog odbojkaškog kluba Pirot savladale su minulog vikenda ekipu Milenijuma iz Niša rezultatom 3-0. Pionirke, iako su izgubile rezultatom 2-3, uzele su jedan bod na utakmici protiv pionirki Milenijuma. Idućeg vikenda odbojkašice Pirota gostuju odbojkaškom klubu Desetka iz Niša.
Rukometaši Pirota u trening utakmici u hali K pobedili su Nišku Banju sa 39-23. Rukometaši će imati još dve pripremne utakmice pred početak prvenstva koje je zakazano za 31. mart. Tada dočekuju ekipu Mladosti iz Niša. Rukometašice Pirota poražene su na domaćem terenu od ekipe Vlasotinca rezultatom 32-28. Mladi pirotski tim držao se dobro u prvom poluvremenu koje je završeno nerešenim rezultatom, ali su u drugom delu meča iskusnije gošće uspjele da dođu do pobjede. Pirotski džudisti Sara Rakić, Luka Golubović i Miloš Panić osvojili su zlatne medalje, Katarina Nacić i Kostadin Kostić srebrne, a Maša Krstić bronzanu medalju na međunarodnom turniru Nenad Cvetković Cvele koji je održan u Nišu. Judo klub IPO 010 na ovom turniru predstavljalo je 14 takmičara od 8 do 14 godina, dok je ukupno učestvovalo oko 350 takmičara iz 40 klubova iz Srbije, Severne Makedonije, Bugarske, Bosne i Hercegovine i Grčke. Treneri pirotskih džudista su Danilo Drašković i Marko Cenić. Toliko u večerašnjem izdanju Hronike okruga na dlanu, ponovo smo sa vama sutra od 18.30. Do tada ostanite uz naš program i druge informativne emisije. Prijatno večer.